Dobrodošli u još jednu epizodu CrowOpsa. Danas ćemo započeti sa onim analizama 4 ponuđena aviona za zamjenu MiG-ova 21 Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i krećemo sa novim F-16 Block 70-72 koji je ponuđen od strane Sjedinjenih Država. Budući da nemamo uvid u same ponude, nećemo toliko ni govoriti o tom širem aspektu suradnje i potencijalnog ugovora, nego ćemo se fokusirati na same sposobnosti aviona, koje ćemo i ocijeniti u 6 kategorija, pa krenimo lagano redom. F-16 Block 70-72 najnovija je verzija 16-ice, dosad su ga već naručili Bahrein, Slovačka i Bugarska, te predstavlja jedan evolucijski iskorak i svojevrsni međukorak između 4. generacije borbenih aviona i 5. generacije koju predstavljaju F-35 i F-22, a dosta tehnologije razvijene za F-35 se koristi upravo u bloku 70. Ovo blok 70-72 je standardna oznaka za različite verzije motora. Dakle, blok 70 ima General Electricov motor od nekih 131 kN snage pri najvišem, pri dodatnom sagorijevanju, dok blok 72 bi koristio Pratt & Whitneyjev nešto malo slabiji motor koji mislim ima nekakvih 129 kN. Uz to je blok 70 naravno vrlo pokretljiv kao i sve 16-ice, te ćemo mu odmah po letnim karakteristikama dati ocjenu 8. Kabina je potpuno digitalna, opremljena sa 3 višenamjenska prikaznika u boji, jedan središnji veliki CPD i 2 manja, na kojima se prikazuju svi parametri aviona, misije, upotrebe oružja, situacijske svijesti, pokretne karte, radarske slike i slike senzora sa drugih platformi koje su uvezane sa F-16. Letom upravlja digitalno letno računalo DFLCC, također avion raspolaže integriranim navigacijskim sustavom INS i GPS, a raspolaže i sustavom za automatsko izbjegavanje udara u zemlju, koji ako pilot ne odreagira na upozorenja će sam izvući avion iz putanje koja bi dovela do sudara sa zemljom. Središnji živčani sustav aviona je modularno misijsko računalo MMC, koje značajno povećava sposobnosti u odnosu na ranije verzije F-16, s obzirom da pruža veću procesorsku snagu da se procesuiraju podaci s različitih senzora, uvezanih platformi, učinkovitije korištenje oružja itd. Za uvezivanje s ostalim platformama, blok 70 koristi podatkovnu vezu Link 16, koja onda omogućava razmjenu podataka sa svim drugim platformama koje su u istoj mreži. Pilot je inače opremljen sa JHEMSES 2 prikaznikom na kacigi, koji pilotu pred očima projicira podatke o letu aviona, parametre leta i parametre za usmjeravanje oružja. Pa tako primjerice raketu Sidewinder X-Ray koja ima veliku sposobnost manevriranja, koja je izuzetno pokretljiva. Pilot može sa ovim prikaznikom na kacigi naciljati na neprijatelja koji je značajno odmaknut od nosa aviona, primjerice sasvim sa strane, ili čak i iza leđa lancirnog aviona, i na taj način se značajno proširuje omotnica u kojoj pilot može koristiti oružja u kratkom dometu, odnosno u vizualnoj borbi. Osobno sam imao priliku isprobati simulator za Block 70 prošle godine na ASDI u Splitu, gdje je samo nekakvih par minuta razgovora sa predstavnikom Lockheed Martina bilo dovoljno da pohvatam osnove upravljanja avionom, da mogu izvršiti nekakvu pripremljenu zadaću, polijetanje, presretanje MiG-ova 29 i u konačnici njihovo obaranje sa MRAM-ima, i to pokazuje zapravo koliko je avion intuitivan za letenje, jer iako je moje letačko iskustvo isključivo civilno, zaista se brzo pohvataju ovi osnovni načini funkcioniranja aviona i njegovog upravljanja. Što govori o kvaliteti sučelja čovjek-stroj, iako moram priznati da je malo neobično kad povučete palicu u jednu stranu, a palica se onako pomakne za centimetar, dva. A sad prije nego krenemo na oružje, samo ću vas kratko pozvati da se pretplatite na kanal ako još niste, dijelite i lajkajte video te komentirajte. Na sve te načine mi pomažete da nastavljam svoj rad i podržavate me, a ako ste u mogućnosti možete me izravno poduprijeti putem Patreona i Paypala, za što sam linkove stavio u opis videa. Blok 70 je zaista odlično naoružan.
Osnovno oružje je 20 mm M61 Vulcan top. Avion ima 9 podvjesnih točaka, te 2 posebne za senzorske i izvidničke kontejnere, na kojima može ponijeti izuzetno široki raspon ubojnih sredstava. Evo jedan primjer konfiguracije nekakve višenamjenske sa korištenjem višestrukih nosača oružja je 8 raketa velikog dometa zrak-zrak AMRAAM, 2 rakete kratkog dometa Sidewinder X-Ray, 6 bombi od 227 kg ili 2 bombe od nešto manje od 1 tone. Dakle, izuzetno jedan širok raspon ubojnog tereta i sposobnost da izvršava i zrak-zrak i zrak-zemlja zadaće u vrlo značajnom obujmu u samo jednom poljetanju, odnosno u samo jednom sortiju. Većina oružja koja može koristiti su naravno precizno vođena, a može koristiti i stand-off oružja, odnosno krstareće rakete. A s obzirom i na veliku nosivost ubojnog tereta, daćemo mu ocjenu 8 za ubojitost. Na to ćemo se odmah nadovezati sa borbenim doletom, pa tako u nekoj konfiguraciji sa 2 rakete zrak-zrak, 4 bombe od oko pola tone i potrupnim spremnikom goriva ima dolet od nekih nešto veći od 600 km, dok ako se 2 bombe zamijene sa još 2 potkrilna spremnika za gorivo, to se može povećati i na preko 1300 km. Za borbeni dolet, dakle, definitivno dobiva opet 8. No ono što Block 70 čini uistinu ubojitim je njegov radar. APG-83 Sabre AESA radar, koji ima domet od nekih barem 370 km i pruža izuzetne mogućnosti i daje ogromnu prednost nad svim avionima koji koriste mehaničke radare. AESA radar, dakle, omogućava vrlo precizno kontroliranje radarskog snopa, mnogo je pouzdaniji od mehaničkih radara jer se ne pokreće fizički, nego se prostor skenira elektronički, odnosno pulsevi se usmjeruju elektronički. Sama antena je sastavljena od brojnih modula od samih odašiljača. Ta precizna kontrola snage samog radara, odnosno radarskog snopa, omogućava da se koristi točno onoliko energije koliko je potrebno za neku zadaću, a s time se smanjuje i vjerojatnost detekcije jer ne šaljete previše energije, odnosno više od onog što vam je potrebno. S druge strane, s obzirom na to koliko se precizno može usmjeravati, ako se sva energija radara usmjeri u jednu točku pri najvećoj snazi, AESA radar se može koristiti i kao sredstvo elektroničkog napada, da ometa, zaslijepi ili čak ošteti neprijateljske senzore. Radarski snop se inače može vrlo brzo pomicati, dakle iznimno je agilan i svaki od odašiljača u radaru može odašiljati na vlastitoj frekvenciji, što omogućava da se prati velik broj ciljeva u zraku, na zemlji i na moru, na njih navodi oružje i istovremeno i dalje prati situacija u zračnom prostoru, a stalne promjene frekvencija nasumične svakog od odašiljača stvaraju uvjete u kojima je iznimno malo vjerojatno da će protivnik uopće znati da je ozračen AESA radarom. To AESA radar čini i mnogo težim za ometanje. Također ima mogućnost rada u SAR modu, odnosno zapravo radarskom mapiranju terena u vrlo visokoj rezoluciji, što omogućava lakšu navigaciju u složenim vremenskim uvjetima ili na malim visinama, izviđanje i naravno uočavanje kopnenih ciljeva. Koliko su AESA radari kompleksni, najbolje svjedoči tome da Rusija nije uspjela uvesti u operativnu upotrebu niti jedan jedini AESA radar na svojim borbenim avionima. Dok s druge strane na zapadu se oni operativno koriste na F-22, F-35, F-15, F-16, FA-18, Rafale i da sad ne nabrajam dalje, sigurno sam neke tu ispustio. Sukob borbenog aviona sa AESA radarom i onog s mehaničkim radarom, pogotovo starijih generacija kao što su MiG-ovi 29, je nešto što bi bilo sličnije odstrelu nego pravoj borbi. Za senzore, dakle, Block 70 definitivno dobiva 9. Odmah ćemo se dotaknuti i sposobnosti elektroničkog ratovanja, budući da je AESA radar i sredstvo elektroničkog napada uz postojeće sustave za samoobranu na F-16, sposobnost nošenja vučenih mamaca i sl. Pa ćemo za elektroničko ratovanje Bloku 70 dati ocjenu 7. Ono što je problem s Blokom 70 je red kupaca koji su ispred Hrvatske. Hrvatska bi sigurno ostala na nekoliko godina bez nadzora nad svojim nebom u slučaju da se odluči na Blok 70,
a još jedan problem je i izuzetno visoka cijena za koju se može pretpostaviti da bi lako mogla biti oko $1,5 milijardu za 12 aviona. Neka očekivana cijena sata naleta na bloku 70 u američkom zrakoplovstvu je, čini mi se, oko $20.000. Blok 70 dakle svakako nudi izvanredne sposobnosti, ali doista i jest vrlo skup, pa ćemo mu u kategoriji dobiveno uloženo dati ocjenu 6. Sad kad sve ovo zbrojimo, bloku 70 ću dati sveukupnu ocjenu 7,6, što je stvarno dobro. Recite mi svakako u komentarima što vi mislite o ovom avionu kao mogućem nasljedniku hrvatskih MIG-ova.